kakav je ugled hrvatske baštine i kulture na toj međunarodnoj razini? Projekt Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Hrvatska i Europa, na prvi svezak koji je 1997. objavljen i onda preveden na francuski i preveden kasnije i na engleski, iz upravo za francusko izdanje predgovor je napisao najveći medijevist tadašnjeg vremena, Jacques Le Goff, francuski povjesnič, koji je zapravo rekao da se crveni od svog, parafraziram, od svog neznanja, nepoznavanja posebice hrvatskog ranog srednjeg vijeka. Kad je dobio tu knjigu na francuskom, na svom materinjem jeziku, onda je vidio to bogatstvo ovoga prostora i uronjenost toga prostora, znači u zapadno-latinsku civilizaciju srednjovjekovnu.